Širom svijeta danas se obilježava Međunarodni dan žena kao dio borbe za ekonomsku, političku i socijalnu ravnopravnost žena i muškaraca. Dan žena prvi put je obilježen 28. februara 1909. godine u Sjedinjenim Američkim Državama deklaracijom koju je donijela Socijalistička partija Amerike. Ideja za obilježavanje Međunarodnog dana žena pojavila se početkom 20. vijeka u doba brze industrializacije i ekonomske ekspanzije koja je često dovodila do protesta zbog loših uslova rada. Žene zaposlene u industriji odjeće i tekstila javno su protestovale prvi put 8. marta 1857. godine u New Yorku zbog loših uslova rada i niskih plata. Demonstracija je rastjerala policija, a žene su dva mjeseca kasnije osnovale sindikat. Osmomartovski protesti postali su narednih godina tradicija, najmasovniji su bili 1908. godine, kada je 15.000 žena marširalo ulicama New Yorka, tražeći kraće radno vrijeme, bolje plate i pravo glasa. Prva međunarodna ženska konferencija bila je održana 1910. godine u Kopenhagenu u organizaciji Socijalističke internacionale, kada je ustanovljen Međunarodni dan žena na prijedlog Klare Cetkin, koja je bila član Njemačke socijalističke partije. Naredne godine Međunarodni dan žena obilježen je u Austriji, Danskoj, Njemačkoj i Švajcarskoj. Demonstracije povodom Međunarodnog dana žena u Rusiji bile su prvi stadion ruske revolucije. Nakon oktobarske revolucije bolševička feministkinja Aleksandra Kolontaj nagovorila je Vladimira Iljića Lenjina da 8. marta postane državni praznik i tokom sovjetskog razdoblja koristio se za obilježavanje herojstva radnica. Međutim, u mnogim komunističkim državama taj praznik je izgubio svoju ideološku osnovu i postao je prilika muškarcima da iskažu ljubav i poštovanje prema ženama. Ujedinjene nacije su 1975. godine, koja je bila proglašena Međunarodnom godinom žene, zvanično počele da obilježavaju ovaj praznik pod nazivom Međunarodni dan žena. Dvije godine kasnije, Generalna skupština Ujedinjenih nacija rezolucijom je proglasila 8. mart danom ženskih prava i međunarodnog mira.